Ruska državna svemirska agencija Roskosmos objavila je danas satelitske snimke Madrida, Pentagona i Bele kuće u Vašingtonu, Londona, Pariza, Berlina i Brisela sa koordinatama lokacija na kojima se nalaze, kako je navedeno, centri odlučivanja koji podržavaju ukrajinske nacionaliste. O tome je izvestila i ruska agencija RIA Novosti, navodeći da je snimke Roskosmosa sačinio satelit Resurs P. Objavljeni su uoči samita NATO-a u Madridu, koji se održava od danas do četvrtka, a prikazuju slike i koordinate Centra za donošenje odluka u zapadnim zemljama. Dok će se predstavnici 30 zemalja alijanse kao i partneri i kandidati baviti strateškim konceptom do 2030. godine, Roskosmos objavljuje satelitske fotografije mesta održavanja samita i onih centara za donošenje odluka koji podržavaju ukrajinske nacionaliste, saopštio je Roskosmos. Fotografije prikazuju Belu kuću i Pentagon u Vašingtonu, Kongresni centar IFEM-a u Madridu, gde će biti održan samit NATO-a, Ministarstvo odbrane Velike Britanije, Reichstag i kancelariju nemačkog kancelara u Berlinu, kao i Jelisejska polja i Jelisejsku palatu u Parizu, navode RIA Novosti. Agencija podsjeća da je ranije ruski predsjednik Vladimir Putin, govoreći o akcijama ukrajinskih vlasti, izjavio da je u slučaju prelaska crvenih linija Rusija spremna da napadne zapadne centre za donošenje odluka. Istovremeno je odbio da odredi koji bi događaji mogli da izazovu ovakvu reakciju, ali je dodao kako u Kijevu dobro razumeju o čemu je reč. Kako su najavili zvaničnici NATO-a na samitu koji počinje danas, biće razmotrena nova strateška koncepcija za narednih 10 godina, u kojoj će Rusija biti označena kao glavna pretnja kolektivnoj bezbednosti.